Sava osiguranje AD Beograd je jedna od članica Sava Re grupe i pripada redu manjih, ali stabilnih i sigurnih osiguravajućih društava. Kompanija Sava Re je najveće reosiguravajuće društvo u srednjoistočnoj Evropi i drugo po veličini na Zapadnom Balkanu. Brojimo više od 400 zaposlenih i pružamo usluge osiguranja u Beogradu i u 25 poslovnih jedinica u gradovima širom Srbije. Print sistem Sava osiguranja se sastoji od nekih 35 uređaja različitih proizvođača. Vreme rešavanja problema počevo od instalacije štampača, podešavanja profila korisnicima, deploja uređaja kroz mrežu i eventualnog praćenja obima štampi bilo je praktično nemoguće predvideti. Skoro 20% vremena IT podrška je provodila u rešavanju problema štampe, što je izazivalo nezadovoljstvo praktično svih zaposlenih. Zbog svega toga doneta je odluka da se procese štampanja i skeniranja optimizuju, pa je zatražena ponuda od nekoliko ponuđača, između ostalog i Originala. Original je kompanija sa višegodišnjim iskustvom i tradicijom koja je garant najnovijeg visokotehnološkog rešenja sa originalnim tonerom, što nas dodatno razlikuje od konkurencije, čija se rešenja često zasnivaju na polovnim, repariranim uređajima i for use tonerima. Kompanija broji preko 200 kako većih, tako i manjih instalacija gde su implementirana rešenja, hardverska i softverska, prema tačnim potrebama korisnika. U tu svrhu koriste se softveri za upravljanje štampom i kontrolu korisnika, softveri za praćenje statusa uređaja, softveri za document management i sl. Sava osiguranje je prepoznalo kvalitet usluga koju pruža Original i krenulo se u izvođenje projekta. Održano je nekoliko sastanaka tokom kojih su definisane potrebe naše kompanije vezane za poslove štampe, kopiranja, skeniranja i softverskih rešenja. Na sastancima je utvrđeno da prvobitno rešenje decentralizovane štampe predstavlja veliki problem. Posjedovali smo klasičan Windows print server i veliki broj printera konektovanih na njega. Administracija takvog sistema, dozvole korisnika kao instalacije drajvera bilo je nemoguće praktično održavati na adekvatan način. Do momenta potpisivanja ugovora svaka služba je nezavisno poručivala papir, čime je bio ugrožen proces nabavke, a sve to zbog netačne evidencije potrošnje. U prethodnom rešenju smo imali konstantnih problema zbog veoma malo kapaciteta tonera i neprovernih dobavljača, a sve to se ogledalo veoma lošim otiskom. Vrlo često imamo potrebu za štampom na različitim tipovima obrazaca, ali stari štampači nisu imali opciju sa te dve fioke, tako da smo morali konstantno da menjamo potrebne obrazce. Time je nepotrebno trošeno vreme i rizikovali smo da neko od kolega pusti dokument na štampu, dok posao sa nekim obrazcem još nije uvek završen. Takođe, usled nepoznanosti rešenja, odnosno uglavnom problema sa uređajima, morali smo da kontaktiramo našu IT podršku da bi nas povezali na drugi štampač. U takvim slučajima su nastali problemi sa funkcionisanjem i preopterećenjem štampača zastoja rada. Uvidom u stanje došlo se do zaključka da je potrebno smanjiti broj uređaja i optimizovati procese rada koji su u vezi sa štampom i skeniranjem. Posle toga započet je proces implementacije rešenja koji je trajao nedelju dana. U implementaciji projekta koji je obuhvatao puštanje uređaja u rad i njihovo podešavanje, instalacija softvera sa podešavanjima prema potrebama korisnika, konfiguracija print servera i sl. Učestvovalo je 2 zaposlenih iz kompanije Sava osiguranje i 7 iz naše firme. U principu nije praksa da se toliki broj ljudi angažuje za jedan ovakav projekat, ali to je učinjeno jer je bilo potrebno da se sistem za štampu u kratkom periodu u potpunosti podesi i osposobi. Rešenje koje je Original ponudio za kompaniju Sava osiguranje se sastoji iz nekoliko komponenata. Softversko rešenje za kontrolu i upravljanje štampom, softversko rešenje za praćenje statusa uređaja, hardversko rešenje sa uređajima 2 proizvođača Konica Minolta i Oki, hardversko rešenje sa čitačima kartica i karticama koji se implementiraju na uređaje i optimizaciju poslovnih procesa. Softversko rešenje za kontrolu i upravljanje štampom koje smo implementirali ima zadatak da kontroliše i prati korisnike te ograničava i definiše im prava u smislu količine štampe, kopiranja i skeniranja, odnosno privilegije koje imaju, šalje odgovarajući izveštaje i sl. Ipak najvažnije je što je ceo proces znatno pojednostavljen iako je izuzetno sofisticiran. Koristi se jedan drajver za štampu koji je instaliran na print serveru i kroz polisu podeljen na sve računare u okviru domena. To znači da svaki novi računar koji se doda na mrežu automatski instalira štampač, tako da administratori nemaju potrebu da dodatno konfigurišu podešavanja. Takođe, u okviru drajvera su napravljeni profili za različite vrste poslova kako bi korisnik mogao sam da izabere koje mu je podešavanje potrebno. Konkretno, podešeni su profili za 3 različite vrste papira: zeleni, beli i polisu, s tim da je jedan glavni.
recimo na belom papiru, ali uvek moguće odabrati bilo koje od preostala dva. Primenjeno softversko rešenje za praćenje statusa uređaja ima zadatak da prati statuse uređaja, na primjer, imaju li papira, toneri, potrošni delovi, zatim jednom mesečno izveštavaju o stanju brojčanika, ali i šalju upozorenja na mail originalu, sa podacima kao što su kada je vreme za servis, kada je status tonera ostane na 20%, kada potrošni delovi dođu na 10%, a sve u cilju veće brzine odziva i servisera tokom problema koji nastanu. I konačno korisniku se daje mogućnost pravljanja custom-made izveštaja o uređajima. Posle pomne analize i prema preciznim tlocrtima prostora, uređaji su, u dogovoru sa korisnicima, postavljeni na optimalne lokacije. Uzete su u obzir i poteškoće, kao na primjer nemogućnost izvođenja strujnog i mrežnog priključka na predloženim mestima, ali je na kraju sve obavljeno na najbolji mogući način. Prednost našeg rešenja ogleda se u tome što radi sa dva svetska vendora i u mogućnosti je da ponudi široku lepezu kako A3, tako i A4 uređaja. Time je obezbeđeno maksimalno prilagođavanje potrebama korisnika za razliku od takozvanih surovih optimizacija koji imaju zadatak samo smanjenje trenutnog troška. Iz dela poslova marketinga i PR-a moram da priznam da sam veoma zadovoljna novim sistemom štampanja. Pre svega istakla bi prednost ovog sistema u pogledu brzine štampanja u odnosu na ranije štampače koje smo koristili kao pojedinačni korisnici. U delu kontrole štampanja omogućena nam je sada opcija da možemo da izvršimo ako damo pogrešan nalog, odnosno pogrešan materijal za štampanje i na taj način značajnu uštedu pravimo Sava osiguranju, pogotovo kada je u pitanju kolorna štampa. Opcija Follow Me koja je sada uvedena, ako je zauzet jedan štampač, omogućuje mi da odmah poštampam neki materijal na drugom štampaču koji se nalazi na drugoj lokaciji u zgradi. Brzina štampe i kvalitet štampe u ovom sistemu štampanja vidi se i kroz različite materijale, kada je hitno i nešto treba brzo da oštampamo, kada su u pitanju sertifikati, pozivnice određene za rukovodstvo firme, to možemo odmah uraditi u samoj našoj zgradi, znači na novim štampačima, da ne angažimo eksterne saradnike. Na samom kraju su optimizovani poslovni procesi štampe i skeniranja. Uz rešenje za profile, o čemu je ranije bilo reči, ubrzano je puštanje različitih tipova dokumenata. Izbjegavaju se podešavanja koje su potrebna da bi cijel dokument bio odštampan. Podešeno je skeniranje na folder na mreži i isto tako skeniranje na mail korisnika. Korisniku je dovoljno da se uloguje samo na uređaj, da stavi dokument u uvlakač originala dokumenta koji želi da skenira. Da odabere da li želi da mu se taj uređaj pošalje na e-mail ili da se snimi na neki folder na mreži i pritisne start. Uređaji imaju iste funkcionalnosti i koriste isti driver, pa je na taj način skraćeno vreme učenja korisnika da koriste uređaj. Treba reći da je u periodu neposredno posle implementacije rešenja povremeno dolazilo do nezadovoljstva korisnika, jer su svi bili naviknuti da im štampač stoji na stolu. Ipak, veoma brzo su se navikli na novu situaciju, posebno kada su uvideli da nemaju nikakvih problema sa uređajima, da su poslovni procesi skraćeni, da su novi uređaji mnogo kvalitetniji od onih koji su koristili, kao i da im je posao mnogome olakšan. Na kraju krajeva, posle godinu dana korišćenja novog print sistema izračunato je da ukupna ostvarena ušteda od kada je uveden ovaj sistem štampe iznosi čak 40%, što svakako nije zanemarljivo.